mogu li da iskoriste ovu okolnost? Centrira Čumić, nije to loše! Vodi Vojvodina! Vodi Vojvodina! Nastavlja sa odličnim partijama Zukić i opet pogađa! Odličan centar šut Čumića, očigledno da je ovo bila ideja stručnog štaba da se bar ovi prvi centar šutevi je postigao u tom kolu u Nišu. Dva pogotka upisao i asistenciju, a evo i sada odmah donosi Vojvodini prednost. Ide domaća ekipa po još. Slobatak nekako su podelili minutažu za Lazarevića i Bjekovića. Pa je tako Bjeković do sada igrao 16 mečeva, Lazarević jedan više. Evo možda prilike za domaće, evo nove šanse i evo novo gola. Uroš Nikolić, 14. minut, Vojvodina vodi 2-0 protiv Čukaričkog. Kakav šok za Čukarički, zaista ovih prvih desetak minuta ne liče na sebe. Očigledno da je Batak naredio agresivu. Evo Tošića. Levo je Vladimir Lučić. Lučić na Bjekovića, dobar potez i dalje Lučić. Da vidimo koje je dalje rešenje. Pokušao je da šutira Vladimir Lučić. Ostaje 2-0. Hrabar je ovde bio Marko Docić. Aut je za domaću ekipu. Vitas interveniše. Sada i Pankov. Dobro razmišlja Zukić. Nemanja Nikolić. Simić. Simić. Dobro je ovo. Traže penal domaći. Trivković odmakuje rukama. Ostaje na travi Nikola Čumić. Docić. Nije loše, ali Carević je nekako intervenisao. Gleda Uroš Nikolić, poslaće loptu za Čumića. Mora sad da si Soko da bude oprezan. Belić. Problemi za Belića, Stevanović. Kraj prvog poluvremena. Kraj prvog poluvremena, nije bilo ni jedne sekunde u nadoknadi. Dejan Trivković je svirao kraj. Pogledajte šta misle ovoj par. I da smanji na 2-1. Docić. Na kraju udarac glavom Nemanje Tošića. Prolazi sada ova lopta, ide Uroš Nikolić. Nikolić podiže glavu, ima Simića na povratnoj, stići će do Čumića ova lopta. Na kraju blokira to Stevanović, ali novi nalet Vojvodine. Imali sada šuta, još uvek ne. Simić. Možda bio i offside, igra se dalje, Simić šutira. Pomoćni sudija pokazuje ka uglu, ništa od offside, dakle korner je za Vojvodinu. Čumić, direktno na gol odavde, bio je siguran Belić. Evo centar šuta, tu je Spasojević, Simić, dobro dribla. Šut nije bio kvalitetan. Treći udarac. Docić. Drezgić. Tošić. Lučić. Dobar potez, izbacio je Topića. Lučić. Evo šuta Tošića. Gol 2-1. Smanjuje Čukarički. Novi pogodak Nemanje Tošića. Ima još dosta da se igra, očigledno. Ima još dosta i ima za šta, što je još važnije. Odlična reakcija Nemanje Tošića. Nakon radnika postiže. Docić, novi dobar centar šut i evo gola 2-2. Vratio se Čukarički. Radovan Pankov. Tokom čitave utakmice zviždali su mu navijači sa tribina, a on sada vrlo sportski i fair play ne slavi gol protiv bivšeg kluba u kom je... Ide lopta na drugu stativu, Belić je nesiguran, da li je ovo penal za Vojvodinu? Belić je na travi, golman je na travi, mora da se sada izbaci lopta van igre. Sudar ovde, Iva Baraja i Nemanje Belić.
Ljubi Savljević pronašao je Čumića. Malbašić, levo je Simić, sada dobija loptu, ovo može da bude opasno po Čukarički, imali šuta, još uvek ne, ali evo pogotka! Lazarević na kraju, Vojvodina ponovo vodi! Nije mnogo išao napred Milan Lazarević na ovoj utakmici, čini se da je glavni razlog to što igra levog, a ne desnog beka od prvog minuta, ali evo sada je otišao napred u pravom momentu, dobio loptu kada je trebalo i pogodio za 3-2. Tošić uspeo da centrira, ali siguran je Carević. Opet kao da je napamet centrirao Tošić ili jednostavno očekivao da će Tošića odlučio poslednji put u prvenstvu klub iz Novog Sada. Slavio još davne, 2018. godine. Ide sada Baraj. Prošla je lopta kroz 16-terac i stigla do Malbašića. Topić. Topić ide sam da reši sve. Topić šutira pored gola. E, ima još dva minuta Čukarički. Još dva minuta. Skače Stevanović. Kraj, Dejan Trivković svira kraj, derbi utakmica 26. kola Mocrbet Cupe Lige Srbije, opravdala je očekivanja. Vojvodina je vodila 2-0 protiv Čukaričkog koji se vratio pogodcima u drugom poluvremenu, ali je onda domaća ekipa uspela da obezbedi pobedu pogodkom Milana Lazarevića u 82. minutu. Milan Lazarević imao je isključivo defensivno.